Po zakonu o budžetskom sistemu Republike Srbije, grad Kragujevac je u obavezi da budžet lokalne samouprave donese do 20. decembra. Nakon sprovedene javne rasprave od 7. do 10. decembra, predloga i sugestija na nacrt budžeta koji je stavljen na uvid građanima Kragujevca nije bilo, pa je gradsko veće usvojilo nacrt budžeta za 2019. godinu i uputilo ga Skupštini grada na razmatranje i usvajanje. Budžet za narednu godinu iznosi 7 milijardi i 123 miliona dinara. Predviđa dosta investicionog ulaganja. Investiciono ulaganja u puteve, u izgradnju novih ulica i održavanje postojećih u nekom iznosu od 84 miliona. Takođe, ovaj budžet predviđa i razvijanje kanalizacione mreže koju ćemo raditi sa našim javno-komunalnim preduzećem Vodovod i kanalizacija, gde smo za tu namenu izdvojili nekih 33 miliona dinara. Takođe, ulagaće se i u obnavljanje objekata osnovnih škola. U pitanju su osnovna škola Julijane Ćatić u Čumiću, onda škola 19. oktobar u Maršiću, zatim Dositej Obradović i Milutin i Draginja Todorović, i za to će ukupno biti izdvojeno nekih 58 miliona dinara. Petrašinović je dodao da je 40 miliona dinara predviđeno za adaptaciju kuhinje predškolske ustanove Đurđevdan i 24 miliona za izgradnju bunara na seoskom području. On je ocenio da je to razvojni budžet koji predviđa investiciona ulaganja, ali je i racionalan, jer je zasnovan na realno planiranim troškovima i prihodima.